Žižeš sveti povitavališ po slavi Tvoje i zasadi ga u svetoj crkvi Tvojoj kao rodnu maslinu, da donosi ploda pravde i savršeni pokaži slugu Tvojega u vreme dolaska Tvojega, kako bi dobio nagradu onih koji Tebi voliš. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pošli sada blagodat svoga svetoga duha i blagoslovi ovo vodu radi osjećenja naroda Tvoga. Tako da se sveti svoja pred ljudima, da vide dobra dela Tvoja i da proslave Oca naše koji je na nebesima, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha.